Koji su sve parametri koje trebamo da ispratimo kada dobijemo rezultate iz jedne laboratorije? Pitali smo Kristinu Sopić iz Aqua laboratorije. Najčešće dolaze pacijenti da obave skrining vezan za dijabetes tipa 2 i tu se najčešće opterećenje radi sa glukozom sa 75 grama. Prema tom profilu oni tačno znaju da li i koliko je uznapredovala bolest, da li uopšte postoji i da li pričamo o dijabetesu ili ne. Opterećenje se radi u laboratorijskim uslovima, isto tako mogu i stacionarni pacijenti u bolnicama da ga obavljaju. Sprovodi se u toku 2 ili 3 sata. Konkretno za 75 grama glukoze radi se u toku 2 sata i to na pola sata se meri koncentracija glukoze. Svako iskakanje se tumači kao dijabetes mellitus, odnosno oni to smatraju jednim od parametara za procenu. Obično u svetu, prema kriterijumima, trebalo bi bilo koje od parametara da iskoči i da se smatra dovoljnim za dijagnozu. Međutim, kod nas se koriste kombinacije. Glukoza na taštu je povećana preko 7, zatim glikozilirani hemoglobin u tom 120. minutu kada se meri preko 11,1 milimol na litar, zatim glikozilirani hemoglobin preko 6,5 i bilo koja glukoza ako merite preko 11,1, bilo koja vrednost glukoze da je povećana.